Za nas su neophodne evropske integracije da bismo konačno prihvatili sve evropske vrijednosti na način kako to vlada u uređenim organizovanim društvima. Ovoj zemlji su potrebna evropska pravila, evropske procedure, evropski standardi, puna vladavina prava, poštovanje individualnih prava svakog čovjeka, zakoni koji jednako vrijede za sve. I očigledno da te evropske vrijednosti koje su neophodne našem društvu su smetnja i prepreka za određene političke elite koje imaju strah od Europe, strah od pravila, strah od procedura, strah od jednakosti, od dostojanstva, pravednosti i zato treba snažno insistirati da se što prije uspostavi harmonizacija pravne legislative EU u našoj zemlji i kako bismo konačno imali mogućnost da budemo dio jednog organizovanog društva u kojem vrijede pravila, kojim je sve podređeno onome što se zove poštovanje zakona i gdje neće biti niko iznad bilo koga.